nisam voljela pjevati, ali mislim da je ono prije svega što mi se dogodilo kroz neko moje odrastanje je bio taj moment da mi je glazba bila neko utočište, to obično tako i bude. Ne? Ja sam plesala u folkloru i tamo je to više bilo nekako druženje s ljudima, prvi put sam nekako stala i na pozornicu i znala sam da imam nekakav taj, stalno sam htjela ljudima nešto pokazati od sebe, bilo da se radi da im nešto ispričam, jer zapravo za mene i glazba je priča, to je neka moja priča. To je bio uvijek taj neki impuls kod mene, da ja moram ispričati neku svoju priču. Bila sam dosta sama i mislim da je taj neki moment sad da se uperi ta neka pozornost na mene i da ja imam nešto za reći, meni osobno bila neki taj impuls, evo to sam ja. Ja sam već bila ono u svojim ono, ranim 20-ima kad sam upoznala Tonija koji je imao instrumentalni band. I krenuli smo nekako, kad smo se upoznali, našli smo se na koncertu u istom bendu, to su neki naši počeci. I nije to išlo u smislu da mi ćemo se sad naći pa ćemo svirati tuđe stvari. Odmah je to išlo vrlo, da tako kažem, autorski. On je bio takva osoba koja mi je rekla, znaš, ja imam neke ideje i želim raditi svoju glazbu. Ja sam rekla, pa ja imam neke ideje, ja želim raditi tu svoju glazbu. I onda smo nekako tako krenuli. Pa glazba je sve i glazba može biti sve. Ja slušam glazbu i koja nosi poruku i koja je zabavna. Najbolje je, naravno, meni se neko čini da ona uvijek nosi neku poruku, bez obzira da li vam govori samo opusti se ili pleši ili... Na kraju krajeva svakom će ta neka glazba nositi nešto drugo. Glazba je univerzalni jezik, čak i onda kad nije samo instrumentalna, nego i kad pjevate na svom jeziku, a neko drugi ga možda ne razumije, to sam imala takvog iskustva. Ljudima zapravo to nije bitno. Mislim, tekst je bitan, naravno, ali često puta sam se našla na nekom festivalu ili pred nekim ljudima koji su stranci, koji ne znaju hrvatski i pjevala sam pjesme na hrvatskom, svoje pjesme. Ta emocija koja se dogodi, interpretacija, zajedno sa tim dobrim tekstom, bez obzira što ga nisu razumjeli, njima daje nešto. Nije da me ne boli. Naravno da smo mi drugačije od muškaraca, ali mi smo i međusobno drugačije. Ima žena koje su jako emotivne, ima žena koje su nisu tako emotivne i to je sve ok, super. Ali da jesmo drugačije i da imamo nekakav drugačiji možda senzibilitet, imamo, ali imamo ga i zbog upravo toga što nam je društvo nešto nametnulo, zbog toga što imamo jedno specifično žensko iskustvo koje oni nemaju, oni imaju muško iskustvo, tako da ono, različiti smo i mislim da je to prekrasno. Odnos žena u glazbi je odnos žena u društvu. To nije samo u glazbi, nego u bilo kojem zanimanju. Mislim da to ima svoje, da definitivno je danas drugačije nego što je bilo prije i mislim da ove generacije koje su tamo 50-ih, 60-ih pa i 70-ih, žene osobito koje su bile pjevačice, dive, autorice, imaju jedno sasvim drugčije iskustvo nego ja. Ja moram priznati da sam uvijek bila okružena, da tako kažem, normalnim ljudima, da, većinom muškarcima, što isto govori nešto o društvu i znam da se često zna reći da je mnogo žena zapravo uspjelo u glazbi zbog muškaraca, ali zato što su muškarci bili na određenim pozicijama, znači to nužno ne znači da su one išle preko kreveta, nego jednostavno ako ste htjeli pokucati na neka vrata, ko je bio iza vrata? Muškarac. Tako da mislim da danas je bolje, definitivno. Autorica i žena koje pjevaju je bilo oduvijek, ali su imale naravno drugčiji put. HDS je super institucija i jako je bitno naravno da svi autori dobiju ono što su napravili, da to bude priznato, na kraju krajeva dobiju svoje izvješće i da to bude onako kako je. A mislim da mi svi skupa kao društvo, zapravo ne može sad samo Hrvatsko društvo skladatelja i skladateljica,
napraviti nešto osobito u tome. Ja mislim da društvo kao takvo i ono od početaka, od vrtićke dobi, treba biti to društvo koje će jednostavno i djevojčicama kao i dječacima dopustiti da budu ono što žele biti. Svako definira i svako ima neku svoju definiciju uspjeha. Ja moram priznati da što se tiče glazbe, baš sam razmišljala o tome. Mislim da je prvi uspjeh koji mi se dogodio je bio kad sam napravila pjesme koje sam još godinama poslije ili odmah tada osjetila kao svoje i kao dobre i da ih volim pjevati. To mi se dogodilo negdje na drugom albumu, ne na prvom. Ja bih rekla da je to trenutak koji se dogodio kad pronađeš neki svoj zvuk i kad uspiješ ono nešto, neku priču koju si zamislio na taj neki dobar način koji ti se sviđa i ostvariti. Ali naravno da bih voljela da onaj mjerljivi uspjeh je taj kad s obzirom na to koliko radiš, da toliko i zarađuješ. Jako teško je govoriti o svojim pjesmama i o pjesmama koje si napravio u nekom periodu, sad je to već zapravo i 10 godina koliko postoji Mangroove, a naravno da sam najviše radim za Mangroove, koja mi je najdraža, koja je najuspješnija. Mislim da je ono kad to mogu zapravo možda statistički pogledati, a meni je apsolutno isto jako draga i volim ju, Sanjala sam ljubav. Čak sam iznenađena jer ono, možda taj tren kad je izašla nije, ja sam očekivala više da će se ljudima neko više svidjeti, nego tek kasnije sam nekim ljudima se kao upalila kao lampica i to sam jako sretna jer dan danas se ona vrti i ljudi je jako vole. I drago mi je zbog toga i ja ju isto jako volim, pa bih rekla da je ona možda eto, najuspješnija u tom nekom smislu, da se možda više vrti od drugih pjesama, ali kažem, svaka pjesma je ono na neki svoj način bitna.